Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Zaječaru tokom proteklog vikenda zadržali su četvoricu vozača koji su učinili saobraćajne prekršaje. Inače, na putevima Zaječarskog okruga tokom proteklog vikenda evidentirano je 9 saobraćajnih nezgoda u kojima nije bilo povređenih, a saobraćajna policija otkrila je ukupno 178 saobraćajnih prekršaja. Imajući u vidu loše vremenske prilike koje karakterišu česta pojava magle i smanjena vidljivost na putevima, apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, posebno na vozače, da prilagode vožnju uslovima i stanju puta, drže veće rastojanje i koriste svetlosnu signalizaciju za vožnju u ovakvim uslovima, kao i da svojim odgovornim ponašanjem uz poštovanje propisa doprinesu očuvanju bezbednosti saobraćaja, navodi se u saopštenju Policijske uprave Zaječar. 3. decembar se od 1992. godine rezolucijom Generalne skupštine Ujedinjenih nacija obeležava kao Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Cilj je promocija prava osoba sa invaliditetom u svim sferama društva, kao i povećanje svesti o položaju osoba sa invaliditetom u svim aspektima političkog, socijalnog, ekonomskog i kulturnog života. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, 15% populacije ili više od milijarde ljudi živi sa nekim vidom invaliditeta. U Srbiji inače živi oko 700.000 osoba sa invaliditetom. Ovim povodom predstavnici Saveza invalida rada opštinske organizacije u Majdanpeku danas su uručili zahvalnice najuspješnijim članovima sekcije za sport i rekreaciju i pakete pomoći najstarijim članovima. Tu smo od 2006. godine, ja sam u penziju i sve tu sa njih i tako. Kao mladinci, nema šta da radimo. Družimo se, slažemo. Ta je tu je. Koliko znači kada neko u starim danima misli na vas? Pa kao to mnogo znači, kako imaš podrške, imaš sve to i tako. Družimo se, imamo sportske aktivnosti, imamo sve druženje, lepo nam je. Misle na nas stari. Hvala im puno svima koji nam pomogli. U Domu kulture Studentski grad u Beogradu sinoć je odigrana monodrama Zaječarskog teatra Čučuk stana Srpkinja i Grkinja u izvođenju Nataše Petrović prema tekstu i u režiji Željka Kubača. Gostovanjem ove predstave zvanično je počela saradnja između pozorišta Zoran Milović i Doma kulture Studentski grad. Protokol koji podrazumeva razmenu programa ovih ustanova, ali i saradnju na zajedničkim projektima, potpisali su direktor Zaječarskog pozorišta Vladimir Đuričić i direktorka Doma kulture Studentski grad Dubravka Tomić. U Zaječarskom pozorištu Zoran Radmilović u četvrtak 5. decembra biće odigrana predstava Neki važan čovek. Komad o čuvenom srpskom političaru rođenom Zaječarcu Nikoli Pašiću nastoje prema tekstu i režiji Željka Hubača i Aleksandra Milisavljevića. U predstavi koja će početi u 20 sati igraju Nataša Petrović, Miloš Tanasković, Ana Bred Schneider, Ivan Ninčić, Jovan Veljković, Marija Stanković, Branislav Mijatović, Dejan Cicmilović i Gabriel Bećarević. Cena ulaznice je 350 dinara. Čitalište Zaječarske matične biblioteke Svetozar Marković sa korisnicima sutra neće raditi. Kako obaveštavaju iz ove ustanove kulture, razlog je održavanje stručnog savjetovanja. U Zaječarskom pozorišnom muzeju sutra će biti predstavljeno književno stvaralaštvo Slobodana Baneta Aleksića, koji je prvu zbirku poezije Mnogolike ljubovi, poneka reka i jedan sonetni venac objavio 2017. godine. Do sada njegov opus čini 7 zbirki poezije, jedna knjiga novela i jedan roman. Na promociji, koja će početi u 19 sati, bit će predstavljen nedavno objavljeni Aleksićev roman Delfina, a publika će moći da prisustvuje i kazivanju stihova njegovih pesama. U Negotinskom domu kulture Stevan Mokranjac u četvrtak 5. decembra koncert će održati Generacija 5 sa specijalnim gostom Dadom Topićem. Publika će od 20 sati moći da uživa u rock klasicima iz više decenijske karijere ovih legendarnih muzičara. Karta košta 1200 dinara. U sali Centra za kulturu u Zaječarskom naselju Kotlovac publika će predstojećeg vikenda moći da pogleda 3 filma. Od 16 sati prikazivaće se animirani film za decu Bajana 2. Od 18 časova film Dražen, hrvatski biografski film o legendarnom košarkašu Draženu Petroviću, reditelja Danila Šerbeđije. Od 20 sati na repertoaru će biti animirani film za decu Zlica. Karta za zaječarski bioskop košta 350 dinara. Turistička organizacija grada Zaječara poziva sve zainteresovane mališane da se prijave za učešće u novogodišnjem maskembalu, koji 41. decembra od 17 sati biti održan na Trgu oslobođenja. Za najoriginalnije i najkreativnije kostime organizator je obezbedio nagrade. Inače, tradicionalni novogodišnji bazar na Zaječarskom skveru u organizaciji turističke organizacije grada počeće 25. ovog meseca.
Zbog radova na mreži, sutra od 8 do 10 sati bez električne energije bit će Lička ulica, zgrada u Požarevačkoj ulici broj 55, 57, 59, 61, 63, 65 i 67. Zatim ulica Pera Radovanovića brojevi 21, 23 i 25, Kolubarska ulica, Prespanska, deo Požarevačke, ulica 9. Srpske udarne brigade, ulica Stanoja Glavaša, 14. Srpske udarne brigade, Bledska, Drinska i Riječka ulica. Iz istog razloga, ali od 10.30 do 12.30 minuta, bez struje će biti ulica Crvene armije od broja 68 do broja 164 i od broja 37 do broja 77. Zatim Brionska ulica, Karađorđeva, Korčaginova, Čegarska, Pohorska, ulica Marije Bursać, Stanka Paunovića, Triglavska, ulica Vase Pelagića, Podgorska, ulica Jeremije Ilića, Partizanska, Radomira Vasiljevića, Jurija Gagarina, Studenska, Avnojska, Ozrenska, Lazi Ilića, Zvornička, Vrbanska, Lovčenska, Borivoja Colovića, Petra Kočića, Kordunska, Plitička, Stambeni niz na broju 2 u Požarevačkoj ulici, kao i Tržička ulica i ulica Radoja Domanovića. Dok će od 13 do 15 časova bez električne energije biti Čegarska ulica, zatim ulica Čučuk Stane, Jadarska, Proletarski brigada, Beogradska, Filipa Kljajića, Patrisa Lumumbe, Miročka i naselje Sunce, bliže stovarištu Koponik. Deo halova bez struje će sutra biti od 11 do 11.30. U Zaječaru i okolini sutra će vreme prema prognozi meteorologa biti oblačno, ali bez padavina. Minimalna temperatura 4. dana decembra biće 2 stepena, a u najtoplijem delu dana u sredu 5 stepeni.